Dobroveče, poštovani gledalci, vreme je za dnevnik. U skladu sa Zakonom o lokalnoj samoupravi, Odeljenje za budžet i financije grada Vranja poziva građane i stručnu javnost da se upoznaju sa nacrtom odluke o budžetu grada Vranja za 2023. godinu. Javna rasprava biće održana u ponedeljak 28. novembra u Velikoj sali Skupštine grada sa početkom u 12 časova. Biće to prilika da građani iznesu svoje predloge i sugestije. Po predlogu budžeta za narednu godinu za 44 nerazvijene opštine u Srbiji ponovo je namenjeno 400 miliona dinara, što je vrlo malo, ocenio je ministar zadužen za razvoj najsiromašnijih opština Novice Tončev. Tončev je u Nišu rekao da će razgovarati sa predsednicom vlade Anom Brnabić i predsednikom Socijalističke partije Srbije Ivicom Dačićem da se taj iznos poveća. Može i putem drugih ministarstava, ali da se stvarno pomogne nerazvijenim opštinama, jer među nerazvijenim imamo i 19 devastiranih opština u kojima zaposleni primaju 50% prosečne zarade u Srbiji, rekao je Tončev na izbornoj konferenciji gradskog odbora SPS-a u Nišu, javlja Beta. Prema njegovim rečima, najnoviji popis pokazuje da se jugoistok Srbije prazni i da država mora više da ulaže u nerazvijene opštine koje se mahom nalaze u tom delu zemlje. Tončev je rekao da će on u narednoj sednici vlade Srbije predložiti da država gradi stanove i u manjim mestima. Kako je kazao, izgradnjom stanova za pripadnike službe bezbednosti u većim gradovima, kao što su Niš, Vranje, Beograd, dodatno se smanjuje broj ljudi u manjim mestima. Policajac iz Gadžinog Hana, Surdulice i Vladičinog Hana, kada dobije stan u Vranju ili Nišu, tu smo porodica sa dvoje, troje dece izgubili iz manjeg mesta, rekao je Tončev. On je podsjetio da su u nekadašnjoj Jugoslaviji stanovi za učitelje, nastavnike, lekare, policajce, građane širom zemlje u malim mestima. Tončev je istakao da je potrebno da se ljudi zadrže u nerazvijenim opštinama, jer se te opštine uglavnom nalaze pored granica i ljudi koji žive tamo predstavljaju zapravo naše graničare. Ministar privrede u vladi Srbije, Rade Bast, danas je boravio u Vranju gde je imao sastanak sa generalnim direktorom Simpa Slađanom Disićem i generalnim direktorom kompanije Jumko Branislavom Trajkovićem. Teme sastanka tokom obilaska dve fabrike u Vranju bile su aktuelno poslovanje i budući plan razvoja ovih fabrika. Ministar privrede Rade Basta srdačno je dočekan u fabrici Simpo u Vranju, a radnici i rukovodstvo fabrike izrazili su zadovoljstvo što država brine o njima. Bez motivisanih radnika nema jake domaće privrede, a bez jake domaće privrede nema jake države. Moja pažnja usmerena je na dobrobit svakog radnika i unapređenje poslovne klime kako bismo brže napredovali. Mora da postoji sloga među nama, da čuvamo jedni drugi, da se držimo kao narod. Ova fabrika vredi zbog vrednih ljudi koji u njoj rade, poručuje ministar Basta radnici Simpa. Nakon obilaska ove fabrike, ministar je održao sastanak sa generalnim direktorom Simpa, Slađanom Disićem i njegovim saradnicima. Volim Srbiju i svaki atom snage uložit ću u to da otvaramo nova radna mesta. Kao ministar privrede borit ću se za svakog radnika, uvažavanje sindikata, ali i poštovanje majki sa troje četvoro dece koje su stub našeg društva. Ne smemo da nestanemo kao nacija, naveo je Basta. Ministar se potom uputi u obilazak fabrike Jumko gde je poručio. Tokom naredne godine suočit ćemo se sa posledicama teške krize u Evropi i svetu i zato treba da uložimo zajedničke napore da očuvamo našu privredu. Ključ i život ovog okruga su fabrike Jumko i Simpo i zato ćemo da sačuvamo tržište. Moramo da radimo više kako bismo ostvarili zacrtane ciljeve, a sa mesta ministra privrede pružit ću vam maksimalnu podršku, zaključio je ministar Basta. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova, Uprave kriminalističke policije u saradnji sa žandarmerijom, a po nalogu Višeg javnog tužilaštva u Nišu, zaplenili su 80 kg marihuane i uhapsili 8 pripadnika kriminalne grupe zbog postojanja osnova sumnje da su izvršili krivično delo, neovlašćena proizvodnja i stavljanje u promet opojnih droga. Kako se sumnja, pripadnici ove kriminalne grupe bavili su se krijumčarenjem, prodajom, skladištenjem i transportom velikih količina marihuane. Policija je najpre u Nišu uhapsila IP 93. godište, nakon što je u kamionu kojim je upravljao pronađeno 30 kg droge. Osumnjičenom je određen pritvor do 30 dana, a policijski službenici su u nastavku akcije uhapsili organizatora grupe AR 1960. godište, DJ 69. obojica iz Preševa, kao i IM 89. MA 89. PM 89. ISJ 99. takođe i DJ 94. svi iz Niša.
Pretresom stanova i drugih prostorija koji su koristili u Nišu zaplenjeno je 50 kg marihuane. Sumnja se da je po nalogu članova grupe vozač kamiona IP trebalo da poveze drogu u Tursku. Osumnjičenima je određeno zadržavanje do 48 časova i oni će uz krivičnu prijavu biti privedeni nadležnom tužilaštvu. Radionica Kako lako doći do posla biće održana sutra na Akademiji tehničko-vaspitačkih strukovnih studija Odsek Vranje sa početkom od 12 časova. Mladi će imati priliku da se upoznaju sa kreiranjem dobrog CV-a koji može da im obezbedi dobar posao u budućnosti. Inače, ova aktivnost se realizuje u okviru strategije unapređenja položaja mladih grada Vranja. Prema posljednjim podacima Gradskog štaba za vanredne situacije, na COVID-19 testirano je 188 osoba sa teritorije našeg okruga. Analize pokazuju da je 5 lica pozitivno na koronavirus, od toga 4 iz Vranja i 1 iz Surdulice. U ostalim opštinama okruga nije bilo novih slučajeva zaražavanja COVID-19. U Velikoj sali Galerije Narodnog muzeja u Vranju sutra u 18 sati biće otvorena izložba slika Sile se nama umetnika Miladina Otović iz Kraljeva. Postavka je odabrana na izlagačkom konkursu Galerije Narodnog muzeja u Vranju u 2021. godini, a u okviru projekta godišnji program Galerije Narodnog muzeja Vranje za 2022. godinu koji je finansijski podržalo Ministarstvo kulture. I došli smo do prognoze vremena, umereno oblačno sa sunčanim intervalima tokom sutrašnjeg dana, osim u Banatu, na istoku i jugoistoku gde se ponegde očekuje lokalna pojava kratkotrajne kiše, a na visokim planinama slab sneg. Vetar slab i umeren zapadni i severozapadni, najniža temperatura od 1 do 7 stepeni, najviša dnevna od 8 pa do 13 stepeni. Bilo je ovo sve za večerašnje izdanje dnevnika. Hvala vam na pažnji i prijatno večer.